Narodna skupština razmatra izvještaje o poslovanju Radiotelevizije Republike Srpske za prošlu godinu. U izvještaju je navedeno da je RTRS u 2015. ispunio zadatak i obavezu da pravovremeno, vjerodostojno i raznovrsno informiše javnost o političkim, privrednim, socijalnim, zdravstvenim, kulturnim, obrazovnim i drugim dešavanjima od opšteg društvenog značaja. Radio Televizija Republike Srpske prošlu godinu kao i 2014. godinu završila je kao najgledaniji medij u Republici Srpskoj. Pružila je medijsku podršku svim važnim događajima, izvještavala o svim aktuelnostima iz oblasti politike, ekonomije, sporta i kulture. Teme koje su obrađene kroz dokumentarne zapise na najbolji način govore o posvećenosti i odgovornosti prema društvu u kojem živimo, a o profesionalnosti autora i kvalitetu dokumentarnih sadržaja iz naše produkcije govore brojne nagrade na najprestižnijim evropskim i svjetskim festivalima. Radio Republike Srpske već 5 decenija je u domovima brojnih slušalaca u Srpskoj. Portal RTRS-a bliži rast posjeta. Prisutni smo i na društvenim mrežama. U aprilu prošle godine pokrenut je RTRS Plus. Emituje se na kablovskim operaterima, a svojevrsna je priprema za proces digitalizacije koji je uslijedio. Konačnu dozvolu za pokretanje drugog programa, odnosno RTRS-2, koji bi također emitovali zemaljski, očekujemo od Regulatorne agencije za komunikacije koje smo predali zahtjev za izdavanje dozvole. Opozicione stranke tvrde nemaju dovoljno prostora, posebno u Dnevniku 2. Zamjerke imaju i na prenos zasjedanja na RTRS Plusu. Emitovanjem direktnih prenosa sjednica Skupštine isključivo u programu RTRS Plusa nisu stvoreni dovoljni uslovi dostupnosti informacija sa sjednica ove Skupštine velikom broju gledalaca u Republici Srpskoj iz razloga što određeni broj građana nema sredstava za plaćanje interneta, odnosno ne može da plati skupe usluge kablovskih operatera. Za Radio Televiziju Republike Srpske postalo je standardno izvrtane činjenica, falsifikacija i, kao što sam rekao ranije, brutalna i ostrašćena politika prema političkim protivnicima, odnosno neistomišljenicima aktualne vlasti u Republici Srpskoj. Iz SNSD-a poručuju da RTRS kao jedan od stubova ima raznovrsne programe kako na televiziji, tako i na radiju. Treba istaći da je poslovanje javnog servisa dobro, da su prihodi dobro, da ima duplo više programa iz vlastite produkcije od nekih drugih javnih servisa i da to sve košta. Poslanici su u prvom dijelu zasjedanja završili sinoć započetu raspravu o izvještaju Republičkog centra za istraživanje ratnih zločina o saradnji institucija Srpske i Haškog tribunala. Ukazali su na značajne rezultate centra, ali smatraju da je porodicama haških optuženika potrebno obezvijediti veću podršku i pomoć. A mi nismo u stanju u završnim postupcima suđenja dvojici ključnih ljudi obezbijedimo odlazak njihovih porodica. Prema našem zaključku. Puni su zatvori ljudi u Bosni i Hercegovini koji su tako osuđeni. Potpuno bespravno, znači jedno čisto kršenje svih prava, ljudskih, pravde, svake pravne logike i bilo čega, i mislim da je izostala potpuno reakcija Republike Srpske institucija i svih nas na kraju krajeva odavde na jednu takvu žalosnu činjenicu. Centar za istraživanje ratnih zločina čini sve što može da se istraže svi zločini. Kao primjer navode istragu u slučaju Tuzlanske kapije. Direktor centra Milorad Kojić poručuje da je tužilaštvo Haškog tribunala dostavilo tokom prošle godine Centru i Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske 17 pisanih zahtjeva na postupanje.